Izložba Milanković organizovana u prostorijama Mješovite škole Nikola Tesla upriličena je povodom obilježavanja 140 godina od rođenja istaknutog srpskog naučnika Milutina Milankovića. Organizovanje ove izložbe je zajednički projekat ove škole i opštinskog kulturnog centra. Ova izložba našem gradu daće podstrek i nadu mladim ljudima da nastave da se bave istraživačkim radom kao što je to radio i sam naučnik Milutin. Za kulturni centar Tesić i pored umjetničkih i historijskih izložbi koje organizujemo, veoma važne su i ove naučne izložbe, jer na taj način kroz biografiju naših poznatih naučnika približavamo, znači, tu oblast građanstvu. Izložba je jedna u nizu predstavljenih širom Republike Srpske pod patronatom Republičkog saveza inovatora. U savezu očekuju da će i u Tesliću, kao i u drugim sredinama, izložba biti dobro prihvaćena. Izložba je imala uspeha, prihvaćena je, nadamo se da će i ovdje, pogotovo što je u saradnji sa kulturnim centrom, tehničkom školom kojom inače sarađujemo i od ranije, i da se ova tehnička škola i prepoznaje na našoj manifestaciji INOS. Svjetska nauka Milutina Milankovića svrstava među 5 najvećih umova 20. vijeka. Teslički srednjoškolci smatraju da se u javnosti malo zna o njegovom doprinosu društvu, zbog čega su ovakve izložbe itekako poželjne. O tome koliko je on bio veliki, koliko je značajan, govore dovoljno da su čak krateri na Marsu i na Mjesecu nazvati po Milutinu Milankoviću, da također jedan asteroid nosi naziv po Milutinu Milankoviću. NASA je ustanovila medalju Milutin Milanković i proglasila za jednim od najvećih 15 naučnika koji su proučavali planetu. Izložba ostaje otvorena do 10. novembra, a organizatori je posebno preporučuju učenicima 9. razreda osnovnih škola.